se tiče nepoštovanja pet principa, nesumnjivo je da bi glasanje za rezoluciju ovog tipa bilo narušavanje tih pet principa. A da li bi došlo do nepoštovanja tih pet principa kroz rad vlade, o tome ćemo da razgovaramo i to ćemo da vidimo. Ali ja govorim o tome, da li će neka članica koalicije kršiti pet postojećih principa na kojima je formirana vlada u radu vlade. Mene zanima rezultat na kraju. Mene uopšte ne zanima čak ni retorika, ni političke poruke, ni parole. To me ništa ne zanima. To je jedna beskorisna politika. Mene samo zanima rezultat na kraju. Srbija koja brani svoj integritet, Srbija koja ide prema Evropskoj uniji i postaje članica Evropske unije, Srbija koja se bori protiv korupcije i kriminala, Srbija koja pribavlja strane investicije, Srbija koja podiže životni standard građana. To je politika koju ja zastupam i ta politika nema alternativu. I nema tu prioriteta, kao što neki kažu, neki analitičari, posebno mudri u ovome trenutku. Nema tu prioriteta, jer ne možete vi braniti integritet naše zemlje i Kosovo ukoliko je naša zemlja korumpirana. Ne možete ga braniti ukoliko ne idete prema članstvu u Evropskoj uniji. A ne možete ni ući u Evropsku uniju ukoliko ne branite vlastiti identitet.